Preko 500 dece do 15 godina iz različitih krajeva Srbije prikazalo je kako se čuva od zaborava i neguje narodna tradicija na 15. Međunarodnom festivalu dečijeg folklora. Prvog dana vidovdanskih susreta gosti iz Slovačke republike predstavili su se celovečernjim koncertom folklornog ansambla Mala Beljanka iz Bele. Ovaj narodni orkestar je nastao prošle godine na Beljanskoj proslavi koja se održava svake godine, ali svih šest članova orkestra je počelo da svira pre šest godina, tako da su to muzičari koji se druže sa violinom i heligonkom od najranijeg detinjstva. Bilo je i oni koji su po prvi put na festivalu. Ponosni smo na to što će vaši gledaoci, što će naši kolege iz drugih ansambala videti igre Podgoričkog kraja. Deca su srećna što mogu da uopšte učestvuju na nekom od ovakvih manifestacija. Uoči drugog festivalskog dana i svečanog defilea učesnika upriličen je prijem u zgradi opštine, koji je još jednom potvrdio nastavak uspešne saradnje između opština Bela i Stara Pazova. Ova međunarodna saradnja naravno počinje kulturom, računamo sa saradnjom u oblasti sporta, ne izuzimajući oblast određenih privrednih grana kao što je turizam, ali i ekonomskoj oblasti korišćenjem slovačkih iskustava iz korišćenja evropskih sredstava, eurofondova. Naša opština je jedna od lidera, to se zna, u oblasti privrede, u oblasti biznisa, ali svakako kad je u pitanju kulturni amaterizam, da je jedna od vodećih u Srbiji. Ovaj festival to zaista i dokazuje. Domaćin festivala je kulturno-umetničko društvo Branko Radičević, koji ove godine slavi dva jubileja, 45 godina postojanja i 15 godina festivala. Opredelili smo se da to budu deca do 15 godina, smatramo da je to ono kada vredi, da ću sebi za slobodu da kažem, vredi pelcovati klinice za neku priču i to se nama na najbolji način i vraća. U dva festivalska dana narodne igre i pesme prikazali su pored gostiju iz Bele i kulturno-umetnička društva iz Novog Pazara, Sombora, Koceljeve, Inđije, Novih Karlovaca, Novih Banovaca i Stare Pazove.